Marija, sve vas lijepo pozdravljam i evo, zahvaljujem organizatorima na pozivu i nadam se da ću ispuniti očekivanja, da ćemo zaokružiti sada pravno sve ono što se do sada govorilo, o čemu se je raspravljalo. Ja ne bih ovdje pretjerano i previše teorija iznosila, već je o tome jako puno rečeno, znači doktrinarno možemo reći da smo jutros prešli sve najvažnije bitne teme. Zajedno s vama, s obzirom da je moja tema razrađuje rezoluciju Europskog parlamenta od 24. lipnja 2021. godine o stanju u pogledu seksualnog i reproduktivnog zdravlja i prava u Europskoj uniji u kontekstu zdravlja žena. To je možda vama poznatije kroz medije bilo kao, pojavljivalo se još prije no što je usvojeno kao rezolucija pod nazivom Izvješće Matić, jer je izvjestitelj Predrag Matić predložio sam sadržaj rezolucije. Ta je rezolucija preuzela znači kompletan sadržaj toga izvješća. Ja sam član i Vijeća za život i obitelj Hrvatske biskupske konferencije. Pripremili smo jednu izjavu još onda kada je taj sadržaj ovog dokumenta bio u fazi izvješća. Da bi, misleći naravno da do toga usvajanja te rezolucije neće doći, vidjet ćete zašto to govorim, međutim ta je rezolucija usvojena u Europskom parlamentu i to sa dosta velikim brojem glasova. Odmah treba reći, znači u nazivu rezolucija govori, zapravo predlaže sama teme o kojima će govoriti, koje razrađuje, ali bavi se i temama koje nadilaze te teme koje najavljuje. To je znači reproduktivno i seksualno zdravlje i to nije rađeno bez intencije, to je rađeno sa jednim posebnim ciljem, vidjet ćemo koji je, ali u kontekstu zdravlja žena. Znači, limitira se tako u naslovu na reproduktivno i seksualno zdravlje u kontekstu zdravlja žena. Sad bih trebala reći nešto malo, pričat će iza mene kolegica o nadležnosti. No međutim, ja ću ovdje samo uvodno reći da to jest, tako da znate, dakle to jest rezolucija usvojena, tu se često poziva na pravne dokumente. Ova rezolucija nije obvezujući pravni dokument. Ona to zna i onaj koji ju je usvojio, znači tijelo koje je usvojilo, zato što to je atipičan dokument, znači nije onaj putem koji Europski parlament provodi svoju nadležnost. Međutim, te rezolucije su vrlo česte, donose se i usvajaju u okviru i Europskog parlamenta i Europskog vijeća, kako bi se proklamirala određena načela i predložile određene politike. I u tim rezolucijama se najčešće poziva i Europska komisija, ali same države članice da postupe onako kako se u tim rezolucijama od sadržaju koji se tamo predstavlja, znači načela i tako dalje. Ja moram reći da je u samom uvodnom dokumentu ta nam rezolucija kaže na koje se pravne temelje poziva, znači na koje se dokumente pravne poziva. Ti pravni dokumenti su, obzirom da se ovdje predlažu neka nova prava i vidjet ćete, oni proklamiraju nova temeljna prava, oni se pozivaju na pravne dokumente kojima se štite na međunarodnom i europskom planu temeljna ljudska prava. Prije svega, to je jedna odredba koju uvijek citiraju ovakvi dokumenti, to je odredba članka 2. ugovora o Europskoj uniji koja kaže ovako, ja ću vam čitati da ne mislite da ja to tumačim i interpretiram. Dakle, taj članak 2. ugovora o Europskoj uniji kaže Unija se temelji na vrijednostima poštovanja ljudskog dostojanstva, slobode demokracije, jednakosti, vladavine prava i poštovanja ljudskih prava, uključujući prava pripadnika manjina. To su vrijednosti zajedničke državama članicama u društvu u kojem prevladavaju pluralizam, dakle pluralizam, naglašavam jer ću na to se nadovezati, nediskriminacija, tolerancija, pravda, solidarnost i jednakost žena i muškaraca. Dakle, i dalje smo tu na binarnoj podjeli i to
važno. Dakle, to je članak 2. ugovora o Europskoj uniji. Dalje se ovaj dokument poziva na sve međunarodne dokumente o kojima ste već čuli, Međunarodni pakt o građanskim i političkim pravima. On je jako važan, Međunarodni pakt o gospodarskim, socijalnim i kulturnim pravima. Bilo anomalično, on je zapravo donijet 1966. stupio na snagu 76. jedan stariji dokument. Najčešće se zadnjih godina, barem dok sam ja baš se još intenzivnije bavila ovim temama oko pripremanja moga doktorata, uvijek kada se govori o zaštiti ljudskih prava spominjala Europska konvencija o zaštiti temeljnih ljudskih prava. Danas se kroz ovaj dokument ona spominje, ali u nekoj manjoj mjeri. Reći ću vam kasnije i zašto. I zašto se spominje ovaj stari dokument Međunarodni pakt. Dalje se ta poziva rezolucija na povelju Europske unije o temeljnim pravima. I sada ću vam reći nešto iz toga dokumenta. Što kaže taj dokument? To vam je kao Europski ustav. Dakle, on je sada izravno primjenjiv. Još će vam sigurno reći kolegica malo nešto više o tome. I u njemu su ne deklarirana, nego proklamirana temeljna ljudska prava. Članak 1. štiti ljudsko dostojanstvo. Članak 2. citiram, svatko ima pravo na život. Vi ste čuli danas, ovih dana, kada se govorilo zaštita života, da, ali ljudski fetus, embrij, kako su ga nazivali, nema pravo na zaštitu života, jer to nije osoba. Što kaže povelja Europske unije o temeljnim pravima? Svatko ima pravo na život. Svatko ima pravo na život. Dakle, ne kaže osoba, ne kaže rođena fizička osoba, nego kaže svatko. Što kaže Ustav Republike Hrvatske? Ja ću više povezat ću, zato da znate, da povezujete s onim što se događa sada u Republici Hrvatskoj. Ustav Republike Hrvatske u članku 21. kaže svako ljudsko biće ima pravo na život. Svako ljudsko biće ima pravo na život. Svako ljudsko biće. Mi u primjeni sada imamo jedan zakon iz 1978. Ja izlazim iz okvira ove rezolucije samo da vam objasnim da malo možete razumjeti i ovo što čujete po medijima. Izlazimo, dakle, u primjeni je zakon iz 1978. godine koji se nadovezivao na jednu odredbu Ustava socijalističke Republike Hrvatske, članak 272, koji je dao pravo svakome čovjeku da odlučuje o slobodnom odlučivanju, da slobodno odlučuje o rađanju djece. Dakle, pravo na slobodno odlučivanje o rađanju djece. Toga u našem Ustavu nema. Naš Ustav kaže svako ljudsko biće ima pravo na život. A mi u primjeni imamo zakon koji u svom nazivu kazuje da provodi odredbu Ustava iz Socijalističke Republike Hrvatske. Jer taj zakon se zove Zakon o zdravstvenoj ostvarivanju prava na slobodno odlučivanje, Zakon o zdravstvenim mjerama za ostvarivanje prava na slobodno odlučivanje o rađanju djece. To je što se tiče toga dijela. Dalje, ono što je jako važno znati, taj temeljni dokument na koji se poziva ova rezolucija, znači Povelja Europske unije o temeljnim pravima, kaže svako ima pravo na poštivanje tjelesnog i duhovnog integriteta. U području medicine i biologije mora se poštivati zabrana eugeničkih postupaka, zabrana korištenja ljudskog tijela i njihovih dijelova kao izvora financijskih koristi. A zamislite, donijeta je rezolucija krajem 2021. godine, to jest u listopadu, znači Europski parlament u listopadu 2021. godine donosi jednu rezoluciju, usvaja, kojom se proziva Poljska, zato što je Poljski ustavni sud donio jednu odluku kojom je zabranio pobačaje u slučaju utvrđenja malformiranosti djeteta, znači eugeničke postupke. A članak 3 te povelje Europske unije, koju treba poštivati Europski parlament i Ustav rezoluciju protiv Poljske, kaže da su zabranjeni eugenički postupci. Dalje, rezolucija se poziva
na program održivog razvoja UN-a do 2030. Konkretno na ciljeve 3, 5, 16, cilj 3 zaštita zdravlja, cilj 5 postići rodnu ravnopravnost i snažiti žene i djevojke. Dakle, nema govora o nekakvom rodnom identitetu, nešto slično. Cilj 16 promovirati miroljubiva uključiva društva za održivi razvoj. Znači, ja sada vama govorim o dokumentima koje citiram ovaj pravni dokument, ova rezolucija, koja jest neobvezujuća, ali proklamira kasnije načela, vidjet ćete koja, a koje ona citira da se ona na njima temelji. Dakle, što možemo iz ovoga zaključiti? Polako sam vam htjela pokazati kako je to i u našem pravnom poretku. Dalje, važno je znati što sada ta rezolucija, ako nosi u nazivu, znači seksualno i reproduktivno zdravlje, što to znači? Tu vi kada tumačite neki dokument, prvo što morate vidjeti značenje pojmova. Znači kako ta pravni dokument te pojmove shvaća. Ona daje definiciju, i to je vrlo zanimljivo, daje definiciju seksualnog i reproduktivnog zdravlja i kaže da je to stanje fizičkog, emocionalnog, mentalnog i socijalnog blagostanja u odnosu na sve aspekte seksualnosti i reprodukcije, a ne samo odsutnost bolesti, nemoći ili smrtnosti. Ko je od vas se susreo sa onom definicijom zdravlja Svjetske zdravstvene organizacije, vrlo slično njoj. No, međutim, ovdje moram reći još jednu stvar, to vam moram naglasiti. Dakle, ako mi govorimo, ovdje se promiče sa seksualno i reproduktivno zdravlje. Vidjet ćete na koji način kasnije. Ako mi promičemo pravo na život, to je apsolutno pravo. Znači, i apsolutno pravo. Zašto? Evo i ovdje u povelji o zaštiti temeljnih prava, povelja kaže svatko ima pravo na život, članak 2, članak 2, nitko ne smije biti osuđen na smrtnu kaznu ili biti pogubljen. Apsolutno zaštićeno pravo. Zdravlje. Je li zdravlje apsolutno pravo? Zdravlje ne može biti samo po sebi apsolutno. To znate vi liječnici koji radite u tom području, kako ga definirate? On ovisi od nizu standarda. Vi morate zadovoljiti maksimalni standard koji vi možete zadovoljiti u uvjetima. Radili ste u teškim uvjetima, uvjetima pandemije, kada je bilo teško interagirati sa pacijentima, sa čitavom situacijom. Znate jako dobro, znači da to jest relativno pravo. U odnosu na pravo na život koji je apsolutno. Dalje kaže rezolucija, to je sad iz teksta rezolucije. Na kojim se pravima temelji reproduktivno i seksualno pravo i zdravlje? Sad kaže da Svjetska zdravstvena organizacija, to oni tvrde u rezoluciji, znači kaže da seksualno i reproduktivno zdravlje i prava jesu krovani pojam za različita pitanja koja obuhvaćaju 4 područja. Pravo na seksualno zdravlje, to je seksualno zdravlje, seksualna prava, reproduktivno zdravlje i reproduktivna prava. Dalje, što je uključeno, što uključuje to seksualno i reproduktivno pravo zdravlje? Ono se temelji na pravima, ljudskim pravima, svih pojedinaca, na poštovanje njihova, citiram, tjelesnog integriteta, osobne autonomije, potpuno poštovanje njihove seksualne orijentacije i rodnog identiteta. Pazite ste. Na donošenje odluke o tome hoće li, s kim će i kada biti seksualno aktivni. Na stjecanje sigurnih seksualnih iskustava. Na donošenje odluke o tome hoće li, kada i s kim sklopiti brak, te hoće li imati dijete ili djecu, kada i na koji način, te koliko djece. Na pristup informacijama, resursima, uslugama i potpori tijekom cijeloga života, koji su potrebni za postizanje svega navedenog bez diskriminacije, prisile, smješavanja i nasilja. To uključuje reproduktivno pravo i zdravlje. Seksualno pravo i zdravlje. Po definiciji, znači sve ovo, i rodni identitet. Dakle, odakle je to izvučeno? To je mene zanimalo. I kada sam vidjela, oni to nisu ni sakrili. Dakle, fusnota stoji na tome dijelu i kažu odakle je izvučeno. Odem pogledati, dakle, samo je fusnota, naziv dokumenta, Executive Summary on Sexual and Reproductive Health and Rights, Komisija Guttmacher-Lancet. Što je komisija, sad me zaintrigiralo? Komisija Guttmacher-Lancet. Odem pogledati, dakle idem vidjeti sadržaj, copy-paste. Znači, copy-paste. Ko je komisija Guttmacher-Lancet? To je 16 stručnjaka. Ok, vraćam se na povelju. Kaže, mi imamo
odnosno na ugovor o Europskoj uniji koji kaže da se mi temeljimo na pluralizmu. Ako se naše društvo temelji na pluralizmu, moje legitimno pravo pitati ko je tih 16 stručnjaka, ko njih plaća, koji je njihov cilj, ko je njima dozvolio da definiraju nešto što će utjecati na moja prava, na moj život. Na tu govorimo o mom životu. Vi govorite o antropologiji, zdravoj antropologiji. Na temelju ove definicije oni su sve isplanirali kroz ovu rezoluciju. To je sada na djelu. Dakle, mijenja se antropologija. Koju mijenja? 16 stručnjaka koji nama govore o rodnom identitetu, nešto znam o tome, sam pisala rad o tome. Dakle, to je krucijalno, to vi morate znati. Znači, tako morate čitati pravne dokumente. I inače nema smisla da vi govorimo o doktrinarnim raščlanama, o ne znam čemu. Ovo je zaista jedna invazija, znači ideološka, i ona se može ogoliti. Dakle, ako mi još uvijek imamo povelju, imamo temeljne dokumente i oni su fenomenalni, oni su fantastični. Još ću vam jedno reći, ta povelja o temeljnim pravima u članku 3.3 gdje sam rekla da je zabranjeno korištenje ljudskog tijela i njegovih dijelova kao izvora financijske koristi, štiti na temelju te odredbe, donijeta je jedna direktiva koja je sada, to je bilo 98. zaštiti biotehnoloških izuma, i koja štiti ljudsko biće od začeća, dakle embrij od začeća pa do rođenja, jer je zabranjeno patentirati one izume koje koriste ljudske embrije. I to ne samo u proizvodu, nego i u pokusnoj fazi. Dakle, to je bilo pitanje jedne sudske presude, jer je bio jedan postupak koji je pokrenuo Greenpeace u svrhu zaštite ljudskog embrija. Greenpeace nije bila neka pro-life udruga, da. I utvrđeno je da je zabranjeno patentirati jer je pitanje bilo komercijalizacije ljudskog embrija. I to je dokaz da i ta povelja u okvirima Europske unije, danas su to sve zakoni, znači koji štite te izume, koji brane i priječe komercijalizaciju ljudskog embrija, to je prisutno, znači to postoji. Iz toga je nastala čak jedna inicijativa u One of Us, koja se dosta bori protiv ovih, pratimo, znači to razvoj svih ovih invazija, ajmo reći, na pravne poretke, više nije invazija na pravne poretke, nego invazija kroz te institucije, znači i poručuju se i daju agende koje se trebaju provoditi. Dalje, sama rezolucija, dakle, preuzima definiciju na kojim se pravima temelje seksualna i reproduktivna prava, i sada imamo rezolucija dalje slijedi, kaže sadržajno. I sada kaže, ta prava povezana su sa, pazite, njihov zaključak, kakav je zaključak, na čemu je temeljen. Nema pravnog argumentiranja, samo slijedi zaključak. Ta se prava temelje povezana su sa pravom na život i dostojanstvo, sa pravom na zaštitu od nečovječnog ponižavajućeg postupanja, pravo na pristup zdravstvenoj zaštiti, pravo na privatnost, pravo na obrazovanje i zabranu diskriminacije. I dalje slijedi zaključak njihov. To su temeljna ljudska prava. Dakle, iz ovog slijeda, ako ste mi uspjeli uloviti, shvatite ono što ja hoću reći. Dakle, iz ovoga slijeda, oni u samom dokumentu zaključuju kažu to su temeljna prava. Što znači proglasiti nešto temeljnim pravom? To znači reći vi ste ih obvezni primjenjivati izravno, zato što je to zaštićeno i ugovorom u Europskoj uniji i povelja o temeljnim pravima, a osim toga i onom starom konvencijom koja je potpisana još u Rimu 1950. godine. Zašto ona više nije aktualna? Zato što ovdje ova rezolucija uopće ne govori o djetetu. Dakle, više se doktrinarno raspravlja pravo djeteta majka. Ne, pravo majke, majka ima pravo na slobodno odlučivanje, na pobačaj. Pobačaj je pravo, ovo su prava, ovo je temeljno pravo, znači pobačaj je temeljno pravo i on se mora u okvirima nacionalnih zakonodavstava primjenjivati. Kad se govorilo o antropologiji, to je vrlo zanimljivo. Znači, zašto se ovdje ide na to da se ta spolna i reproduktivna prava, znači nije samo pitanje pobačaja, da se to promiče, nego upravo rodni identitet. Ovdje se govori o transrodnim muškarcima koji mogu roditi, znači to već zaključak, znači koji
nema svoju razradu. Nekada se je provodila nekakva diskurs, osjećalo bilo ljudi koji čine taj narod. Pa danas nam se daju definicije odgovore i kako ide onda po recepturi ovo. U društvu, sad to trebate, vi ste postavili temeljna prava, definirali ste ih, dali ste ih u toj rezoluciji. Samim time što ste rekli, to su temeljna prava, vi ste obvezali sve države članice i tu oni još i ponavljaju, točno izrijekom imate i države članice moraju poštivati vladavinu prava, moraju poštivati temeljna prava i tako dalje. I onda što rade? Sad oni imaju pravni legalitet. Neko će reći, dobro, imaš pravni legalitet, to je dogma, to ste i vi, katolici, imate svoje dogme, pravni legalitet. Treba vam legitimitet. Kako ćemo mi taj legitimitet ostvariti? Pa je ovako. Krećemo sa recepturama. Klasične recepture, to se dogodilo, evo primjer sa eutanazijom, sada će biti ozakonjenje potpomognutog samoubojstva u Italiji. Znači, nađeš kazus, daš ga u medije, taj kazus izaziva empatiju u ljudima, strašnu empatiju, dakle, i onda prvo čekaš da vidiš reakciju. Ako nije dovoljno senzibiliziralo javnost, onda pojačaš malo tu razinu level empatije, da se ta empatija malo podigne i onda slijede udruge, dakle djeluju udruge, već imaju pripremljene parole i tako dalje. I konačno imaju gotove zakonodavne dokumente, oni imaju gotove proizvode, gotovo, idemo, danas čitam, evo, idemo, promijenit ćemo ustav, na šta se pozivaju, bilo nam je bolje u onom članku 272 Ustava Socijalističke Republike Hrvatske, koji daje prava, proklamira prava čovjeka da odlučuje o slobodnom rađanju djece. Bilo nam je bolje tada, ne? Evo, to je ta receptura, kazus, udruge i to. A oni u ovome dokumentu, kada ga vi čitavate, sad idemo redom. Dakle, obveza poštivanja, dakle sve pozivaju države članice koje moraju poštivati temeljne prava, i sad sam ih ja proglasio, to su seksualna i reproduktivna prava. Po onoj definiciji iz ovoga instituta koje sam spomenula, to je to što mi potvrđujemo da jesu temeljna prava. Dalje, ako budete, već kažu, ovo god ima restriktivne zakone i dozvoljava i zbog toga se moraju činiti ilegalni pobačaj, to je kršenje ljudskih prava i jedan od oblika rodno uvjetovanog nasilja. Sad se vi obranite, vi ste liječnik, vi dođete i kažete, ne, jednostavno naš zakon to ne dopušta ili slično, izađete u medije i kaže, evo, rodno uvjetovano nasilje, strašno. A vi posvećujete svoj život radu sa spašavanjem života, radu sa ljudima i tako dalje, izađete u medije, grozno. Danas u medijima, dakle, tablica sa točnim podacima koliko koja bolnica ima prizivatelja savjesti, koliko oni koji nisu prizivatelji savjesti. Koja je to poruka? Šta će sada ti raditi? Ne samo nova antropologija, nego i oblikovanje savjesti. Dakle, utjecaj na oblikovanje savjesti, što će nama roditelji ostati iza ovakvih prodora kroz školske kurikulume. Ja mislim da to moramo svjesiti, tome moramo pisati. Mi to moramo u društvu sa onima koji misle različito s ovima koji sada idu i protestiraju u ovom konkretnom slučaju. Zašto nema sučeljavanja? Uvijek je samo jedan. Mi smo tu samo, svi isto mislimo, svi imamo glavom, to je jako lijepo, ali ja mislim da na jednoj višoj razini, ako govorimo o nekakvoj promjeni, i ako, kao što vidite, to je koncept čitave antropologije, znači našu djecu ne to zaštititi, nego ne diskriminirati, nego naučiti nekoga kako da živi. I još jedno, samo za kraj bih rekla, ovdje se to moram reći, govorimo o pravu na priziv savjesti. Dakle, rekla bih jednu stvar. Priziv savjesti, sloboda savjesti je temeljno ljudsko pravo. Temeljno ljudsko pravo. I smatram da niko i nikoga se ne može ograničiti u tome pravu. Naravno da postoje kriteriji, pravo je tu vrlo striktno, rigorozno, ono kaže, znači, mora postojati pravna norma koja se opireš, postoji objektivna vrijednost i mora postojati kauzalni neksus. To se dokazuje. Pravo je tako. Znači, ako završite na sudu, to će vam dokazivati. Međutim, bolnice moraju osigurati, ustanove moraju osigurati da onaj koji se priziva ne može doći niti u onu situaciju, bez obzira što je društvo kolorirano, da nekoga upućuje dalje. To bolnica osigurava, daje tu informaciju i nađe se nekakav način. Jer tada ćeš zagarantirati to pravo. To je temeljno ljudsko pravo. Dakle, to je
moje mišljenje. Mislim da idemo ka relativizaciji i na ovaj način, to sad zvuči blago, zvuči lijepo, živjet ćemo svi sretno i zadovoljno, ali ovo su zaista ideološke kolonizacije, ovo je invazija. Ovdje se nas nikog nije pitao, nego se copy-pastalo sa stranica, sa izvješća jednog instituta koji pita legitimno, ja sad javno pitam, znači ko su ti stručnjaci? I odakle ta definicija? Toliko imala bih ja još da reći, ali ja neću vas. Hvala lijepa.